Dobar dan, gledate 3 tačke na N1. Današnjeg gosta emisije znamo već tri decenije od prilike, Sarajlije i duže. I šta nismo znali o njemu, otkrio nam je kroz svoj roman pre neke dve godine, a nove dimenzije svojih talenata otkriva nam stalno. Napisao je scenariju i režirao predstavu muzičko-scenski spektakl, kako on kaže, koji je pre nekoliko dana premijerno izveden u Novom Sadu, a uskoro nas očekuje i beogradska premijera. Dosije Tesla i Nele Karajlić u novoj ulozi. Zdravo, dobrodošao. Dobrodošao, bolje vas naš. <laughs> jako ja sam, me ozbiljno gledaš. Sam se sebe prepadnem kad čujem ovakvu najavu. Koja je ovo udala pomisli? <laughs> e, mnogo, mnogo, svaki put nešto novo ponudiš. Ti si sad pisao, tekst za ovu predstavu. U stihu. U stihu. Da, što je jako interesantno. Zašto u stihu? Pa kad sam, kad, kad sam počeo da radim na dosijevu Tesla, ideja mi je bila da to bude hip-hop opera. Znači da se, da se, da se izvodi uz, uz, uh -huh. uz rap muziku. Međutim, nakon određenog broja dana, što se kaže, rada na tome, ja sam shvatio da, da matematika muzike koju, koju ima hip-hop, će limitirati, ograničavača će glumca u njegovom izražaju. Mm -hmm. Tako da je muzika otpala, a osto je stih. Ali to mm -hmm. zvuči još bolje. To je stvarno stih. Stih daje... Stih diže jezik na jedan viši, ozbiljniji nivo. Lako je napisati normalno, što se kaže, mm. ali napisati u stihu to je baš... Mnogima po... nije da se... lako da napišu ni normalno. Ma nije normalno. <laughs> ja uvijek kažem da se u vrijeme Haruna El Rashida u ondašnjem Bagdadu, to je koji je osmi vijek, se sve moralo pisati u stihu, čak i izvanični dopisi. Dakle, ukoliko želite da dijete upišete u školu, morali ste to da napišete u stihu. Tako da je stih meni je neka vrsta kako da kažem, prirodnog staništa. Da, novosadžani su već imali priliku da vide. Premijerno je u petak izveden... U subotu, ja, u subotu izvinjam se, 19. Mm. da. Premijera u Beogradu... Čestitke na premijeri, nisam čestitala. Hvala. Mada, eto, Hvala. mi odavde još nismo imali priliku da vidimo sredinom decembra premijera u Beogradu i to u Sava centru. Jesu, je 18. decembra. Što je zanimljiv izbor. Pa, Sava centar je neki prostor u se ja dobro osjećam. Ja sam imao tamo još od nadrealista 90. godine svoje nastupe, pa plus par koncerata i na kraju veliku operu Dom za vešanje koju smo radili prije jedno 5-6 godina. Tako da je Sava centar nešto što je meni kao prijemčivo. Opera, ovo predstava dosije Tesla je i planirana da bude izvedena u četiri, ja kažem, srpske predstavnice u, u o Beogradu, Novom Sadu, Banja Luci i Gračanci. I to bi trebalo da bude neki projekat koji, koji bi spojio četiri mjesta. Da. Neće biti lako okupiti ovakvu ekipu, zato što su stvarno, evo sad pričamo, krem de la krem ovog trenutka, glumački. Ljudi koji jako mnogo rade i pretpostavljam da se neće često igrati predstava, ali da je zato upravo dobro što će se igrati u velikim... Pa, naravno, život predstave zavisi od toga, kako, od publike, jel, koja, koliko će oni biti zainteresovani. O, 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 problem ove predstave to što se ne može tako lako namjestiti jer je glomazna, ima, ima, ima svoje neke tehničke uslove koje se moraju ispuniti. A što se samih glumaca tiče, oni zaista jesu onako što prva liga jer su to od Nikole Rakočevića preko, preko Glogovca koji je do duše na ekranu više nego uživo. Pa ne znam, Marka Gvera, Bojana Dimitrijevića, Vaje Dujović do, do ovoga Ivana Zablačanskog i tako dalje i tako dalje. Mene je pratila jedna dobra ekipa koja je radila te tehničko-taktičke stvari kao što su Mladini Nikola iz ekipe Domino i Sanja Janković koja je bila ne samo scenograf, nego i supervizor tog vizualnog dijela animacija koje su ovaj koje zauzimaju dobar dio mm. tog programa o, kojeg, kojeg će publika u Sava centru imati prilike da vidi. Da. Sebe nisi pomenuo i ti se pojavljuješ. Pa u ja sam ono, mene zezaju one man show. Da pošto sam i napisao i režirao, i igram glavnu ulogu i naravno napravio sam muziku. I onda muziku, se čudiš zato. moje najavi malo pre. <laughs> <laughs> Ali nije, ne, pošlo me je. Nije nekako Tesla je dovoljno intrigantna ličnost i dovoljno zanimljiv ovaj tip koji bi mogao da, da se o njemu ovaj, ima šta pričati. Ono što je mene najviše interesovalo u ovoj predstavi je taj njegov filozofski pogled na svijet, odnosno neki svjetonazor koji ga je gurao tih 80. kusur godina kako je živio. I to je meni bilo najzanimljivije. Naravno, u predstavi mi prikazujemo i njegovu priču o tome odakle dolazi, jer to se sad... Naj, to je sad vrlo zanimljivo, jel? Uh -huh. Ko je taj čovjek, on kaže, srbin iz like, otprilike. I, i način na koji je on otkrivao te, dolazio do svojih inovacija, do svojih, uh -huh. do svojih kako da, izuma, koje su bez ikakve sumnje promijenili izgled planete. On je čovjek koji je izmislio ovo vrijeme. Da, on je inspiracija i misterija još uvek. Koliko god da se o njemu e, pročita i šta god je o njemu napisano, ko zna koliko toga mi nikada pa, nećemo za, dokučiti. Zapadni, zapadni autori su o njemu govo, pra, pravili otprilike neke a, a, kako da kaže, neke umjet, neka umjetička dijela o tome kako je on to smišljao i šta je on, ka, a, na koji način je on Ovaj, o, bio etabliran unutar tog zapadnog svijeta. Mene, meni je on veća mi, mistika njegov, njegov duh. Tu je ono o čemu sam ja najviše, mm. na čemu sam ja najviše radio. Odnosno, ta kombinacija ličanina i dalaj lame, <laughs> to je nešto što je stvarno rijetko kad spojivo. I on imao, naravno, cijela ta priča je vezana i za njegovog najboljeg prijatelja, Marka Tvena, koj, kojeg igra majestralno Saša Gajin. I, i ta korespondencija između njih dvojice koja je, kažu, bila otjelotvorena u posljednjoj knjizi Marka Twena, Tejanstveni stranac, a ta knjiga imeni u stvari bila najveća inspiracija za taj duhovni životnik kole Tesle način na koji je on rezonovao stvari zašto je zašto je ugovor protiv o, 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 sa sa Westinghouseom zbog čega je vjerovao zbog čega je više vjerovao u svoj svjetski sistem nego u posebne izume koje su pravili ovi neki Edison i ovi koji su ispod njega ono, daleko ispod njegovih ispod njegovog koljena tu je mene najviše intrigirao i naravno taj način na koji sam, dramaturgija koju sam ja napravio, a to je da je glavni junak u stvari jedan nesretnik koji je dobio od Edgara Hoovera, šefa FBI, zadatak da pokupi sve stvari u sobi naučnika koji je ispustio dušu. I ovaj da. ne zna u što se upleo. Da, to je, to je zanimljivo. U čemu si ti našao uporište? Zapravo, cela priča počinje u trenutku kada Tesla umire zaplet uh, ov tako. ove pozorišne pa, priče. u suštini cijela priča je vezana za jedan dan. Da. Za tu noć, 7. Mm. na 8. januar 1943. Mm. u Njujorku. I ono što, je, ono što je meni ipak zanimljivo, što je ispalo da ja opet nešto proričem, ja dok sam pisao uh, ovaj komad uh, FBI do Tesla. FBI još nije bio <laughs> otvorio svoje dosije o Tesli. I tako da je moja teza bila više da sam ja onaj nagađao to da su oni njega pratili, da su imali sigurno bačeno oko na njegov rad. Jer nemoguće da je čovjek koji je živio 80. i kusur godina, a svoje posljednje dijelo ostavio neki zvaničan, ovaj, kako se kaže, izum ostavio negdje 1909. Znači on je živio još 40 godina, a mi ne znamo što je on radio. Da. Pretpostavljam da si krenuo da, da proučavaš njegov život i svih mogućih izvora još mnogo pre nego što si shvatio Absolutno. da ćeš nešto uh, ali, ikada pisati ali, i raditi. Da, da, da. Apsolutno. Dobro, tu su knjige koje su fundamentalne, koje se moraju pročitati kao što je knjiga o Nila, to je on njegov prvi biograf koji ga je lično poznavao. Ili Margaret Cheney koja je, čiju je o, Spielberg otkupio prava za, na njenu knjigu. Ali ja sam najviše u stvari od Tesla saznao od samog Tesla. Jer je on imao onu malu knjižicu koja se zove Moji izumi, gdje uh -huh. zaista otkrijete čovjeka koji je vragolan, koji je radoznao, koji ima svoj način razmišljanja. On je tu, on je tu govorio o svojim, o svojim tom, tom u početku hendikepu da ima vizije. On je kao dijete patio od toga. On je, kad legne u krevet, ponovo mu se vraćao cijeli dan nazad. I njegovi su bili zabrinuti zbog toga. A kasnije su mu te vizije poslužile da napravi sve to, jer on nikad ništa nije crto. On je sve napravio u glavi i sklopio iz toga. I par, recimo, sjajnih anegdota koje on ispričao, da je, recimo, glumio tog nekog tipa koji je prvi skočio s Bruklinskog mosta, a kako tad, krajem 19. vijeka, nije bilo televizije, niko nije znao kako taj čovjek izgleda, a onda je Tesla učio u kafanu. <laughs> u kafanu i folirao da je to on. Tako <laughs> da dakle, vidi se, vidi se da dolazi iz naših kraja. Da je bio vrcovog duha. I, naj, da. naravno, osim te knjige, nešto što je meni najviše uh, bilo inspirativno je ta priča Tejanstveni stranac Marka Tvena, koja je smještena u malo mjesto, malo selo u Austriji. Dakle, nema nikakve dileme da je to uh -huh. on pisao ili Tesli ili zajedno sa Teslom, a taj svjetonazor te knjige je ono što sam ja pokušao da, da, da preslikam u predstavi. Ja, mnogi su želeli da snimaju filmove, Spielberg, Spielberg se još nije usudio. Pa nije, zato što zna da se hvata ozbiljnog posla, da. Da, da, da ne može da iza, iza, izađe lako iz toga. Otuda sam ja i napravio taj looping da o Tesli pričam preko ljudi koji se... Koji se ovaj, koji imaju svoje nesretne ovozemaljske sudbine. Jer Mark Twain i Tesla praktično su neka vrsta podsvijesti glavnog junaka, a u formi su one dvojice mapetovaca koji gledaju šta se otprilike dešava, kakav je šov ovaj ispred njih. Da, čula sam da je premijera fantastično prošla u Novom Sadu, očigledno Neverovato. ste ponudili publici nešto što, što nisu ni sanjali da će da vide. Pa to je, to, to je jedan, kako da kažem, praznik za oko. Jer, zahvaljujući tim animacijama, mi smo napravili jedan, jedan spektakl i naravno ono muzike što sam ja uspio da napravim, ta neka veza između naše tradicionalne muzike koja prelazi preko nekog menueta i nekih indijskih zvukova sve do muzike koja se svirala tih 40. godina u, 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 u ovim njujorskim klubovima, kao što je taj neki Dixie ili, ili, ili Ragtime. Na eto, čujete e, sljedeće izvođenje 18. decembra u Sava centru i pretpostavljam da će biti prilično veliko interesovanje, tako da e, valjalo bi karte nabaviti na vreme. Vratit ćemo se posle e, ovoj predstavi još i pričat ćemo još o nekim drugim stvarima, jer e, ima ih stvarno mnogo. Kad čovjek ima mnogo talenata, to je i svojevrsni usud e, šta pa, pre raditi ne, u ne, životu. Meni, meni se, a, ja sam se u, u dva navrata duboko zakupao za jednu vrstu umjetnosti. Narečito u ovom nekom periodu od početka od 1999. do 2011. bio sam praktično samo u muzici i nisam se vadio nigdje izvan rock'n'rolla rock ili kako se to zvalo, unca-unca. A sad mi je nekako život lepši jer malo napišem knjigu, malo režiram predstavu. Vidit ćemo šta je sljedeće. Vidit ćemo šta je sljedeće, mm. sad ćemo i čuti to, nadam se. Vraćamo se posle kratke pauze. Rješenje svih oftalmoloških problema po najvišim svetskim standardima. Oči u oči sa svetom. Sveti vid. Specijalna bolnica. Dobročina 27. Beograd. Najteže je napraviti prvi korak. Pobediti izazov. Osjetiti radost. Svaki naredni je kao igra. Igra koraka koja nas čini spretnijim. Okretnijim. Sigurnim u sebe. I u pobedu uspešnim, srećnim. Da zajedno stignemo do cilja za svaki vaš uspešan korak. Obuća Metro. Na svega 50 minuta od Beograda i 20 minuta od Novog Sada u Banji Vrdnik nalazi se etno naselje Vrdnička Kula, etno apartmani, restoran sa vinskim podrumom i jedinstvena svečana sala Novog hotela Vrdnička Kula kapaciteta do 450 mesta učinit će svaku svečanu priliku nezaboravnom. Dobrodošli! Nikola Kojo, glumac, reditelj i producent u intervju za Nin govori o odnosu stada i vođe. Zašto ga vođa grdi i prezire, šiša i muze, a stado ga uporno sledi, a ovce mogu da pređu u vukove i van prelaznog roka, kaže Nikola Kojo. Više u Novom Ninu. Šta biste očekivali od multivitamina? Za nju više gvožđe i folne kiseline. Za njega više vitamina B. Sa novim centrum multivitaminima uzmite vašu dnevnu dozu multivitamina za različite potrebe. Sa optimalnom dozom vitamine i minerala. Za njega i nju. Kada su se dva dečaka zagledala u zvezdano nebo, kada su čvrsto zagrlili majke i praznih džepova krenuli na dalek put, svet više nije bio isto mesto. Kako su Nikola Tesla i Mihajlo Pupin promenili svet? Saznajte na izložbi Tesla i Pupin na istom putu, pod pokroviteljstvom Raiffeisen Banke. Istorijski muzej Srbije od 1. novembra do 1. decembra. Jedan, jedan, jel se čuje sada, jel li? Poštovani gledalci, u ovim teškim vremenima mnogi od nas ne želi da im se ima pojavlje u novinama, na radiju, na televiziji. Svaki želi u miru i anonimnosti nekako da prođe ova frka sva oko nas. Svaki želi da bude anoniman, a mi upravo radimo tu anketu. Da vidimo koliko su građani, naši sugrađani, žele da budu anonimni. Oprostite, momci, gospodine, molim vas, da li želi, jeste, da li da budete anonimni? Da, samo ja bi se u svakom slučaju predstavio Sekula Opančić, žinjer telekomunikacija, 28 godina, broj lične karti 1575 kroz 75. 75 25, I želite da budete anonimni? Da, želio bi, zamole, u svakom slučaju, znate, imam dvoje male djece, da. Alma i Ida, oni tu idu treći raz do osnovnoj školi Miljenko Cvetković i posle škole oni se kasno vraćaju 7, 15, pola, 8, Kako je vreć mrak? Pa da, onda baš totalni mrak od Bosna folklora, neki to zove zona sumraka u, Has, u Hasana Brkiće, Nemanjinoj. Pa bi želio i zamolio vas, apelovi gledalci, ako možete da ostane ima. An. E, e, hvala veliko, hvala velk. Kao što vidite, svaki ima svoj razlog, a mi nastavljamo našu daljanke. Oprostite, gospodine, gospodine, o, oh, dobar dan. Kako ste? Oprostite, da li želite da budete anonimni? Apsolutno, apsolutno. Zovem se Sarić Tajko i mesar sam i želite budete anoniman. Po zanimanju htio bi da budem apsolutno anoniman, jer naime moj posao takav da ja zarađujem veliki broj maraka. Ja imam oko 18.000 maraka koje držim u podrumu, ovdje stanujem baš ovdje u ovoj ulici. I to je taj razlog, jel? i zbog toga bih htio te marke da sačuvam za sebe sklonio sam i dole u podrum kod Demidžića. Demidžić je onaj moj komšija, da ne bilo kod mene sumljivo što su marke u mene, tako da se, evo maskiram se, recimo nismo ovi brkovi uopšte. Sve u cilju anonimnosti, tako da bi... Samo da budete anonimni. Da, vas Anoniman Starić-Tajko, vas je misljena 24 A broj telefona? Ovo je u podrum Broj telefona, to već nedmogao da vam kažem. Hvala velika. Kao što vidite, poštovane gledalce, svak ima svoje razloge, svak gleda na svoj način na ovu situaciju. Proste, momak. <laughs> moramo da prekinemo jer možemo do sutra <laughs> da, ovako stvarno žao bi mi bilo da, da si ovdje u studiju da se nesetimo nekih ovako antologijskih momenta da <laughs> televizije uopšte, cele bivše Jugoslavije taj božanstveni jednostavni, normalni neki humor koji, koji ste vi gajili a opet tako ozbiljne teme i ono, pomenuo si sam malo pre, da si mnogo stvari predvideo u životu i s ovom ekipom si mnogo stvari predvideo Pa dobro, to su nadrealisti, što se kaže. Ali ovaj, ovaj skeč o anonimnosti je baziran u stvari na onoj... Ja ne znam više iz koje Andrićeve knjige. Sve sam ih pomiješao. O tome kako kad počne nevolja i kad počnu ratovi, najviše stradaju oni koji su poznati. A oni, mm -hmm. tako da je ovaj, ta, ta gospodža u toj Andrićevoj knjizi rekla svom mužu, a blago... Blago meni što si ti niko i ništa. Da, da, da. I to je pokrenulo jedno, jedno nevrijeme kad smo mi snimali te nadrealiste, to je pred sam početak rata, i onda smo, onda smo parafrazirali Andrića kroz televizijsku formu. Bilo ti volio da ostaneš anoniman. Da, da. Zaista je fantastično. Sve što ste radili ostalo je nekako, ja sam ti sad rekla, ja ovo znam na pamet. Ja, Nisam pa dobro. Svi to znamo na pamet jer smo mi to i u godinama koje su usledile mnogo puta gledali. To je nešto što je stvarno ozbiljnog traga ostavilo za kompletan televizijski program i onako baš ostaje za istoriju Ste da, da, pokušao si da vratiš jedan delić toga svega. Da li misliš da u ovim vremenima može to tako da se radi? Pa ja sam radio ovu nadrealnu televiziju prije jedno dvije, tri godine. To. I to je mene onako, bilo, bio mi je jedan lijep izlet u, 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 neku, u neku drugu sferu. Meni je bilo to, ne, naravno nisam pokušao uopšte da to ko, poredim s nadrealistima, to je nemoće. Ne, da, <gled> Jer to je kao da porediš sam sebe kad si imao 20 i kad imaš 50 godina. Ali mislim da je nadrealna televizija je jednostavno doživjela taj sudar sa, sa, sa televizijskom industrijom. To se ne može... Ja, ja sam mislio da ću imati tu snagu da prebrodim tu dramu uh, ovih uh, producenata, koliki su procenti gledanosti, koliko je to ovo, koliko je to ono. To je jedna stvar koja je u nadrealnoj televiziji bila velika kočica, a jer nismo imali urednika, nismo imali ljude koji razumiju humor, nego samo ovaj određenu određe, od, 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 od televizije smo imali samo, samo one koje koliko... Jel, su tu ratingi. to. Da. To je jedna stvar. A druga stvar je bilo u tome što je uh, uh, uslovno rečeno, sloboda, sloboda ograničena. Mm -hmm. Odnosno, bilo je mnogo tih nekih trzavica koje su, koje su meni dale za doznanja. Pa da kažu je, da za... nije. Pa nije, ne, formalno nije u smislu da sad neko nekog tu nešto pritišće da. ili ne znam šta. Ali suštinski nije prijatno da ti sad radiš pod nekim Pod, ne, pod, ne, pod nekim razmišljanjem da li ovo možemo odstaviti u ovoj ili u onoj epizodi. To je nešto što je, nažalost, ovaj, nije, kako da kažem, nije, o, o, nije ništa bolje nego što je bilo onda. Da. Sad je problem što je kapital ugrožen. Pa se mm. sam kapital boji, boji da li će ga neko mm. nazvati dozgo. A prije je bio ugrožen taj neki urednik ili direktor televizije, pa se on bojao mi smo imali tu neku to neko čudo tu sreću da su te dvije serije 89 i 91 godine bile bila neka rupa u, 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 u prazan u prostor prostor bez autoriteta pa smo mm -hmm. mogli do te mjere da se zezamo jer svako se mi mi smo misle u pitanju razvoj demokratije mm -hmm. ali ne u stvari bilo je u pitanju to što se svi naoružavali što nikog nije bilo Briga da. za nadrealista. Ali možda mi malo imamo i problem sa tom satirom i sa nekim vrstama humora. Čini mi da, se da evo, mi dosta gledamo američke TV programe, imamo i mm. youtube pogledamo. Njihovi političari, na primjer, su vrlo nameti i vrlo podnose. To je jedan deo posla koji ide u rok službe oni shvataju da će se s njima uvek neko sprdati da će uvek zbijati šala njihov račun da će ih uvek imitirati i potpuno normalno to podnose čini mi se Ali dobro to je u okviru čitavog tog koncepta nije nemojte misliti da se to dešava slučajno znaju oni tačno koje emisije koga napadaju i šta tamo je jednostavno tamo je u velikom svijetu je samo ogromna livada pa na toj livadi onda imate prostora da taj profit ne mora biti odmah ugrožene. Ovdje nema mnoge... Mnogo da, ali čini mi se da nema uvredljivosti neke toliko kao u, pa njim, na našem njima, podneblju. Da, ne, ali nema ni, ni kod nas. Evo, kod nas je, ne treba da kažem da je deficit u tim humorističkim emisijama te vrste. Ja ne znam da li postoji jedna kesića što vodi svoju neku emisiju i ovo ostalo, eto, državni posao. Ali to je za narod koji je imao... Nušića, Steriju, Domanovića, Novaka, Novaka, Radivoju Lolog Đukića, Duška Kovačevića. Stvarno mizerno da imate na 800.000 kanala televizijskih jednu ili dvije humorističke emisije. Te vrste, mm -hmm. satire. A opet, s druge strane, ja se uvijek vratim Nušiću kad je u svojoj autobiografiji pisao, kad je postao kad je postao upravnik Narodnog pozorišta, pa skonto, da li bi on uzao svoje sumnjivo lice i postavio, jer je, jer lako je, lako je biti narodni heroj kad nisi na poziciji, ali čim je on, on je sa svojim sumnjivim licem obijao pragove i niko nije htio da ga prihvati. Ali sad kad je on postao upravni, možda nije on ne bi bio radostan da primi tako na sebe no. tu vrstu odgovornosti. No, ti si sad dosta smirio svoj život, e, pišeš knjige, pišeš podrične komade, reći ćeš nam posle što još radiš, ali eto dok si bio buntovan i mlad, e, jesi si imao nekad ne, neki problem da si rekao nešto što nisi pa, smeo pa ja. da si bivao zabranjen? Pa svako malo sam imao. si na nekom on. koncertu nešto simpatično. <laughs> pa dobro, od, od, od najveća, najveća ta afera je bila <laughs> oko, oko Maršala. maršala. I, on je, I to je ostalo u nekom, u, an, u antologiji jugoslovenske pop kulture. Kao A to je bilo mnogo skandala. godina kasnije? Kad je to bilo? Pa nije mnogo, to je, nismo mi, misli, ja sam praktično bio prvi koji je rekao da je, da tito, da je tito umro. Jer do tad se Jugoslavija ponašala kao da je on živ. I imala je neki svoj, čak je bila ta krilatica i poslije Tita, tita. Da, da. Ali je, i, i od tuda je taj, taj eksces koji sam ja napravio, a ne znajući da ću to napraviti, naravno, ja sam imao 21 godinu. Da. To ne od toga, mislim, nemoguće da od takvog djeteta zahtijevate tu vrstu, da. tu vrstu odgovornosti. A koje su bile posljedice? Pa mi smo bili zamrznuti jedno vrijeme. Boga mi nismo mogli nigde da sviramo. U cijeloj Jugoslaviji. To nije sad ono bilo kao Slovenci su liberalni pa će oni nas pustiti. Ne, mi smo na kraju probili led tako što je uh, direktor uh, dvoranije pionir bio čovjek koji je imao dovoljno hrabrosti i koji je nas zvao da mi sviramo pioniru. I kad su je dolazila policija sa, sa nekim pritiskom da se ne održi taj koncert u pioniru, to je bila od godina, 13. februar, on je rekao, dok ja ne vidim da su momci krivično gonjeni, mene to ne interesuje. I najsmiješnije od svega je bilo kad su završili te pregovore policajci kad su shvatili da taj direktor nema šansi da odustane i da će mm. koncert zabranjenog pušenja biti održan u Pioniru. Glavni policajac, to neki sa ozbiljnim ovim čvarcima, ustade i kaže jel, a jel imaš karata? <laughs> tako, da je, tako da je eto to me, to me prati ta, ta vrsta. Da. Pisao sam ja o tome u knjizi da. dosta Ja sam kao knez Miškin iz idiota. Kad mu kažu, vidi, dođi, uđi u ovu, budi tu na tom derneku, ali samo na, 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 na prijem kod ovih, zaboravaju se im prezime, ali samo nemoj uradi to. Sve ostalo možeš da uradiš. I on, naravno, uradi samo to. Tako da sam ja imao kao knez Miškin svoje... Šta god da sam radio, radio sam pogrešno. Očigledno i nisi, ali za dati Pat, trenutak... Pa ja to ja to tako. Trenu... Ali... Mnogo bi bolje da, je bilo da, da. da nisam bio zabranjivan. No, mnoge od tih stvari uzmu neki svoj danak. Bogu hvala, sve se dobro završilo, ali postoji taj neki trenutak kada se čovek uplaši za svoj život i kada shvati da mora da ga živi drugačije. I pretpostavljam da, da je činjenica si seo da napišeš roman o svom životu i bio je svojevrsna katarza i neka vrsta uh, potrebe da izbaciš iz sebe nekih zadnjih 20-30 godina prilično turbulentnih u svakom smislu. Pa, mi, bi, meni je bilo jako lijepo dok sam pisao tu knjigu. Onako, kao da me neko vrati u, neki, u, neki, u neku prošlost. A moram da ti priznam da nisam sebe smatrao talentovanim. Ni sad nisam ja neki, ono, kao što se kaže, neki veliki pisac, ali je knjiga po, sta, pogodila, to je prvi moj veliki hit poslije koliko oh, oh godina. Ona je zaista, prvo što je prodata u ne znam koliko, sto iljada, nema važno, ali drugo što je pogodila nekako sve slojeve ljudi. Ja sam mislio da će ona biti interesantna u ovom tvrdom jezgu zabranjenog navijača, zabranjenog pušćenja i nadralista. ali ona je prelila to i, i ja sam mislio da će biti zanimljiva sa a ne Vranjancima. Međutim, i u Vranju je ona bila čitana. Ona je napravila, ona je u stvari uh, ispričala jednu priču o, o, o tom mitološkom vremenu, uh, o, o, mitološkoj zemlji, o mitološkom gradu, o mitološkoj muzici od strane svjedoka zaradnika. Tako <laughs> da, od tuda je ona imala takav, takav prijem i zaista mi je bilo onako uzbudljivo dok sam je pisao, a posle mi je bilo uzbudljivo i na tim promocijama na kojima sam imao gdje god sam mogao da idem, jer ja volim da sjednem i da razgovaram s ljudima. Moramo stavimo tri tačke jer je otišlo naših pola sata današnjih, ali zato sam. smo ovu emisiju i nazvali ovako da možemo da nastavimo. Aha, eto mi još jednom. <laughs> Nekom prilikom, pošto znam da nešto sad opet novo i uzbudljivo radiš, ali sigurno nam ne bi mnogo ni rekao o tome. Pa, trenutno sam uglavnom oko predstave FBI dosije Tesla. I, ali i pišeš nešto. Ali i pišem jednu novu knjigu koja bi trebalo izađe iz iduće godine i koja bi opet govorila ne o Sarajevu, nego o Beogradu. Možemo da se vidimo onda. Ja sam tu, blizu, stanujem. Kad, kad god vam fali koga u studiju, a vi me okrenite telefonom. 18. decembra ćemo se vidjeti u Sava centru na Beogradskoj premijeri dosijeja Tesla muzičko-scenskog spektakla, smo tako rekli, koji je pisao i režirao Nele Karilić. Jedan onako vrlo zanimljiv pozorišni događaj na još zanimljivijem mestu i zanimljivijoj sceni. Uh, vidjet ćete zašto. Hvala, Nele, što sam vas posjetio danas. Hvala vama. Gledali ste tri tačke. Doviđenje.